Sa početkom ove turističke sezone plaže duž Crnogorske obale su krcate gostima, što je svakako potvrda i naše gostoprimstva i pripremljenosti da dočekamo sve one koji su došli da se odmore i vrelinu ljeta podijele s morem. U ostalom, kroz brojne informacije smo se u to uvjerili tako da ova konstatacija nema karakter vijesti. No, namjer nam je druga. Mjesto ove plaže nećemo pominjati jer ona i nije primjer za sebe. Ljubitelji mora i sunca zaposjeli su ne samo plaže, nego i one zelene park površine između plaže i ulice. Tu se u stvari provodi dan. Objeduje, zabavlja i čitaju novine. Zelene površine su nestale bez traga i gotovo da je to malenkost pri ovakvim tragovima koji ostanu poslije jednodnevne posjete plaži i njenoj okolini. Ali to bi se moglo nekako razumjeti kad bi sutradan plaža osvanula čista. Međutim, gomile raznog smeća rastu danima, a plaža sve manje liči na sebe. Napomenut ćemo, korpe su poluprazne, a mnogi ležeći bacaju otpadke, kao da je put do korpe nesavladiv. Kada su neki primijetili kameru, odmah su nas upozorili na ovaj nered u kome istini za volju sami učestvuju. Ako među posljednjim dođete na plažu, pripada vam mjesto u blizini ovih gomila smeća jer su bolji dijelovi plaže zaposjednuti gosti se čak dovijaju kako da se što prije oslobode otpadaka, pa ih sahrane u pijesak baš tu gdje se odmaraju. Uveče, kad se more uskomeša, onda talasi otkriju i takva skladišta da plaža postaje često rugobna. Ko je za ovo sve kriv? Prvo sami posjetioci plaže, a među njima najviše oni koji na obdan ljetuju, jer se pretežno i hrane iz svojih torbi. Ipak, bez obzira na okolnosti, krivicu snosi gradska čistoća, koja u stvari baš sada treba da bude najaktivnija, a ima se utisak da ne postoji kao ni njena saradnja sa hotelima koji koriste ove plaže. A kada je tako, bilo bi najbolje da sanitarna inspekcija uzme riječ. Nadamo se da će ona napraviti pravi potez.